Osma međunarodna slikarska i pesnička kolonija Krčedin 2015. koja će tokom narednih nekoliko dana okupiti veliki broj umetnika, svečano je otvorena bogatim kulturno-umetničkim programom. Narednih dana u Krčedinu će stvarati 36 slikara i vajara, i to ne samo iz Srbije, već i iz Italije, Nemačke, Azerbejdžana, Rusije, Slovenije, Hrvatske, Mađarske i Rumunije. Prisutan je i veliki broj književnika, pesnika, glumaca, operskih pevača i drugih umetnika. Uglavnom smo zadovoljni, odazivaju se i najavili su i oni koji još nisu stigli, da će svi biti po protokolu i na broju. Manifestaciju je otvorio glumac Milenko Pavlov, koji je istakao da mu je čast što prisustvuje ovoj koloniji i dodao: ovo je zaista jedna veoma važna stvar za državu, a ne samo za Krčedin, za Srem, Vojvodinu i tako dalje. To je bitna stvar. Ja kad sam vidio i sva imena koje dolaze, Jakšići, dakle, svaka čast, ja njima čestitam na tome. Da li je to žrtva, nije žrtva, ali ja uvek kažem da se umetnost isplati. Duhovno se uvek isplati. To duhovno bogatstvo je nenadoknadivo i to je nama veoma bitno. Pored Pavlova, ovogodišnji dobitnici titule Ja Krčedinac su i Nele Karajlić, Beti Đorđević i Adam Puslojić. A dobitnici priznanja Njaka Krčedinska su stand-up komičar iz Sremske Mitrovice Srđan Dinčić, kantautor Vladimir Pešić i satiričar Vladimir Dramićanin. Inače, manifestacija se održava pod pokroviteljstvom opštine Inđija, koja godišnje ulaže preko 25% budžeta u sport i kulturu. Ovakve manifestacije, kao što je ova u Krčedinu, doprinose promociji naše opštine. Osmu godinu za redom već se održava umetnička kolonija u Krčedinu. Svake godine je sve bolje i bolje, sve organizovanije i organizovanije, sve više ljudi dolazi. Iz tog razloga pre nekoliko godina je još ova manifestacija uvrštena u manifestacije od značaja za našu opštinu. Uvek je zadovoljstvo biti u domu porodice Jakšić, koja ulaže veliki trud da se ova kolonija održi. Izuzetno značaj manifestacije za našu opštinu, jer promoviše našu opštinu u više načina. Puno ljudi dolazi iz zemlje i iz inostranstva i nadam se da će se lepo provesti ovde i da će poneti lepe utiske iz naše opštine. Inače, pored zvaničnika naše opštine, manifestaciji su prisustvovali i članovi diplomatskog kora iz Kanade, Azerbejdžana, Češke i Rumunije.